Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ja sam Ivana Popović, a ove vesti obeležile su dan. Republika Madagaskar obavestila je Ministarstvo spoljnih poslova Srbije da je povukla odluku o priznanju Kosova. Potpredsednik vlade i ministar inostranih poslova Ivica Dačić ukazao je da je Madagaskar 12. zemlja koja je povukla priznanje jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. Predsednik Vučić zahvalio Madagaskaru i poručio da će Srbija to umeti da ceni u budućnosti. U noti koju je Ministarstvo spoljnih poslova Madagaskara uputilo Prištini, precizira se da se priznanje povlači do postizanja pravednog, pravičnog i trajnog političkog rešenja za pitanje statusa Kosova u okviru pregovora koji su u toku. Protiv uvođenja kosovske takse od 100% na robu iz Srbije danas su u Kosovskoj Mitrovici protestovali penzioneri. Nosili su transparente na kojima je bilo napisano "Nemamo lekove, imamo pravo na hleb, Evropska unija otvori oči". Sa protesta koji je održan ispred kancelarije Euleksa iz zgrade suda u Severnoj Mitrovici, oni su poručili da se solidarišu sa ostalim građanima u borbi protiv anticivilizacijskih taksi Prištine. Skupština Srbije usvojila je danas velikom većinom glasova poslanika zakon o budžetu za 2019. godinu. Budžetom su predviđeni ukupni prihodi od 1.246,2 milijarde dinara i rashodi u visini od 1.269,1 milijardu dinara, što daje deficit od 22,9 milijardi dinara, odnosno 0,4% BDP-a. Poslanici su usvojili i zakon o centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja kojim će se efikasnije kontrolisati naplata doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, a pored toga smanjit će se i troškovi administracije. Srbija Cargo, Infrastruktura, Železnice Srbije i Železnice Srbije, tri od četiri akcionarska društva na koja je 2015. godine podeljena Srpska železnica, do kraja godine otpustiće ukupno 1240 radnika, piše Blic. S obzirom na to da u železničkom sektoru u sva četiri društva radi ukupno 11.496 zaposlenih, broj zaposlenih će biti smanjen za više od 10%. Jedina kompanija u kojoj se neće menjati broj zaposlenih je Srbija Voz, piše List. Kako bi se odabrali delegati ispred opštinskog odbora SPS-a u Staroj Pazovi, koji će birati predsednika partije krajem decembra u sali Skupštine opštine, održana je 10. konferencija opštinske organizacije partije u ovom mestu. Nakon intoniranja državne himne u uvodnom obraćanju predsednika partije u Staroj Pazovi istaknuto je da ova politička organizacija već 28 godina uspešno funkcioniše na političkom nebu Srbije. Mladi su jedinstveni u tome kada se govori o izboru predsednika same stranke. Ova partija počiva na načelu socijalno pravednije Srbije jednakih mogućnosti i šansi, istaknuto je na skupu u Staroj Pazovi. 2700 izabranih delegata iz Srbije 22. decembra u Sava centru na 10. kongresu ove partije izabraće predsednika partije, članove glavnog odbora, statutarne komisije i nadzornog odbora. Međunarodni kamp za mlade lidere u dijabetesu u Staroj Pazovi organizaciji Dijabetološkog saveza Srbije traje od 4. do 9. decembra. Ovaj edukativni kamp koji se aktivno održava poslednjih 7 godina okupio je mlade lidere uzrasta od 18 do 30 godina iz Srbije i drugih zemalja. Tokom 6 dana mlade osobe sa dijabetesom imaće edukativna predavanja o fizičkoj aktivnosti, a akcenat je dat i na brojanje ugljenih hidrata, doziranju insulina, komplikacijama dijabetesa i drugim temama. Organizator ovog međunarodnog kampa je Dijabetološki savez Srbije. Ovogodišnji kamp okupio je buduće mlade lidere iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Treći pozorišni festival Dani glume u toku je i traje do 9. decembra u sali Doma kulture u Surduku. Večeras se predstavlja pozorište iz Banatskog Karađorđeva sa predstavom Prva bračna noć, sutradan pozorište iz Soko Banje, a poslednje festivalske večeri nastupit će pozorište domaćin Pepo Krsto. Festival je nastao u želji surdučkih amatera da, pored njihovih predstava, publika u ovom selu ima priliku da pogleda i druge. 98. po selo Feniks i prijatelji posvećeno obeležavanju Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom održano je u klubu za dnevni boravak za stara i invalidna lica u Staroj Pazovi uz promociju romana Na obali književnice Ljiljane Dugalić i razgovor sa autorkom i pratnju na gitari. Roman će nakon premijernog predstavljanja u Staroj Pazovi u narednim danima naći i pred čitaocima ostalih sremskih opština i dostupna je u svim svetovnim knjižarama.
Predavanje o zimskom i letnjem tretmanu pčelinjih društava oksalnom kiselinom, na kome će govoriti profesor Jovan Marković iz Beograda, održat će se sutra sa početkom od 17 časova u Beloj zgradi na Trgu doktora Zorana Đinđića. Organizator skupa je opštinsko udruženje pčelara Jedinstvo iz Stare Pazove. Evropska rukometna federacija zbog protesta u Francuskoj odložila je za 24 sata meč između Srbije i Rusije na šampionatu Evrope, saopšteno je na sajtu RSS-a. Kako se navodi, utakmica koja je trebalo da se odigra u subotu od 18 sati pomerena je za nedelju u istom terminu. U Francuskoj su zakazani novi protesti žutih prsluka, a policija je zbog toga bila primorana da odloži nekoliko utakmica fudbalskog šampionata uz obrazloženje da nema dovoljno snaga na raspolaganju. Dvodnevni humanitarni turnir u malom fudbalu Pomozimo Danijeli da prohoda počinje sutra od 12 časova u fiskulturnoj sali u Belegišu. Danijela Jovanović iz Starih Banovaca, nekada aktivna na polju osnaživanja romske populacije, poslednje dve godine zbog pogoršanja zdravstvenog stanja svoje aktivnosti svela je na minimum. Za operaciju teškog oblika skolioze kičme potrebno joj je 21.000 evra. Vreme kao današnje zadržat će se u Srbiji do 9. decembra, za kada je u nižim predelima prognoziran sneg i pad temperature. Jutarnje temperature kretat će se oko nule, dok će najviše dnevne biti od 5 do 8 stepeni. Prvi naredni sneg možemo da očekujemo početkom sledeće nedelje, tačnije 9. i 10. decembra. To su bile vesti koje su obeležile 7. decembar. Hvala na pažnji.